22 časa je počinje Vojvođanski dnevnik. Dobroveče, želimo vam na 16 stepeni koliko je u većini mesta. Ja sam Tijana Tegelti, a ovo su najvažniji naslovi koji su obeležili ponedeljak, 30. oktobarski dan. Gradio snažne temelje poverenja između Srba i Mađara. Preminuo predsednik Skupštine Vojvodine i lider Saveza vojvođanskih Mađara Ištvan Pastor. Vlada Srbije je predložila raspuštanje Skupštine i raspisivanje izbora. Visoka temperatura prepolovila rod kupusa. Košarkaši Partizana i Crvene zvezde igraju u petom kolu ABA lige. Topao poslednji dan oktobra, najviše 26 stepeni. Predsednik Skupštine Vojvodine i dugogodišnji lider Saveza vojvođanskih Mađara Ištvan Pastor preminuo je u 68. godini. Vest je objavio na društvenim mrežama njegov sin Balint Pastor. Ištvan Pastor rođen je 20. avgusta 1956. godine u Novom Kneževcu. Diplomirao je pravo na Novosadskom univerzitetu. Postao je sinonim Saveza vojvođanskih Mađara, partije u kojoj je član od njenog osnivanja 1995. iako je kormilo stranke preuzeo 14 godina kasnije, 2007. Na svom političkom putu prešao je sve stepenike, od odbornika u Skupštini opštine Subotica do poslanika u Saveznoj skupštini. Obavljao je funkciju pokrajinskog sekretara za privatizaciju, preduzetništvo i male i srednje preduzeća od 2000. do 2008. a političku kulminaciju bez sumnje ostvario na mesto predsednika Skupštine Vojvodine. A njegovi politički saradnici i protivnici podjednako su za njega imali samo reči hvale, čak i kada se sa njim nisu saglašavali, ceneći njegovu iskrenost i principijelnost. Mi se oko tog pitanja ne možemo drugačije opredeliti kao stranka, ja ni kao čovek, zbog toga što permanentno godinama u svim skupštinskim raspravama po budžetima zastupamo ovakav stav. Postoji oko toga i mogućnosti, spremnosti, tehnički uslovi postoje tako da smo definisali neke zajedničke zadatke vezane za to sa namerom da iz ove priče izađemo dignute glave i uspešno. Obično se krajem avgusta ne drži sednica Skupštine, odnosno to se dešava samo kada je izvanredna prilika. Očito se radi o izvanrednoj prilici. Prvi među jednakima u Skupštini Vojvodine bio je odmeren, neko ko poštuje kulturu dijaloga, uvažava različite mišljenja, neko ko je znao da napravi kompromise oko teških pitanja. Ja sam ozbiljan čovek. Ja sam predsednik jedne ozbiljne institucije s kojom ne može bilo ko, bilo šta i bilo kako. Sa mnogo tolerancije ophodio se prema medijima. Bio je neko ko je uvek spreman na saradnju, a u njegovoj političkoj biografiji verovatno će pisati da se knjiški, pasionirano pridržavao demokratskih i političkih principa koji su ništa manje nego dobro vaspitanje, posebno važno u multikulturalnoj sredini Vojvodine. Najviši državni zvaničnici u zemlji i regionu oprostili su se od predsednika Skupštine Vojvodine Ištvana Pastora. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić napisao je da će Pastora pamtiti kao velikog čoveka, časnog političara i prijatelja sa kojim je zajedno gradio snažne temelje poverenja između Srba i Mađara. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović je pored ostalog napisao da je Ištvan Pastor bio saveznik za istorijska dela, prijatelj i poštovalac srpskog naroda i veliki lider mađarske zajednice u Vojvodini. Otišao je putem boraca, počivaj u miru, s Bogom prijatelju. Tim rečima se na svom zvaničnom Instagram nalogu oprostio od Pastora predsednik vlade Mađarske Viktor Orban. Vlada Srbije uputila je obrazložen predlog predsedniku Republike da raspusti Narodnu skupštinu i raspiše izbore za narodne poslanike. Također, članovi vlade doneli su na sednici i odluke o raspuštanju Skupštine Beograda i obrazovanju privremenog organa grada. Iste odluke važe za još 64 lokalne samouprave u Srbiji.
Mislim da smo sačuvali Srbiju, iako i dalje traje teror nad Srbima na Kosovu i Metohiji, predstoji nam ozbiljan razgovor sa predsjednicom Evropske komisije von der Leyen. Mi moramo da vodimo računa o sebi, bit će još teških odluka i važno je da znamo šta smemo, a šta ne, izjavio je predsjednik Vučić u emisiji Ćirilice. Advokat Predrag Miljković potvrdio je za Kosovo online da je Dušanu Obrenoviću uhapšenom 29. maja u Zvečanu pritvor produžen za još 2 mjeseca. Obrenović je uhapšen pre nereda u Zvečanu 29. maja pod optužbom za napad na pripadnike KFOR-a i kosovske policije. Njega su tokom pritvora u policiji brutalno pretukli pripadnici kosovske policije, a nakon određivanja pritvora prevezen je u zatvor u Podujevu gdje se i sada nalazi. Ovo će biti treće ili četvrto produženje pritvora. Smatramo da je sud do sada trebao uvažiti naše žalbene navode i jednostavno naše odgovore na zahteve tužilaštva i istom odobriti meru jemstva ili neku drugu blažu meru. Dušan je pre svega saslušan u tužilaštvu 10. ovog meseca gdje je dao svoj iskaz i smatram da bi se time trebali ispuniti uslovi za njegovo puštanje da se brani sa slobode. Kancelarija za Kosovo i Metohiju saopštila je da je u selu Osojane ukraden traktor porodici Aleksandra Đurića, samohranog oca 3 ćerke koji živi isključivo od poljoprivrede, čime mu je direktno ugrožena egzistencija. Kancelarija podsjeća na to da je pre nekoliko dana opljačkana crkva Svetog Arhangela Gavrila, iz koje su lopovi odneli čak i pribor za pričešće bolesnika. A Ministarstvo kulture saopštilo je da kosovske institucije nemaju nameru da rasvetle makar jedan napad na srpske crkve, manastire, groblja i spomenike kulture. Ove godine je bilo 30 napada na srpsko stanovništvo i imovinu i srpsku kulturu i versku baštinu, navelo je ministarstvo. Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen sutra popodne dolazi u Beograd gdje će se sastati sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Ona je danas bila u Prištini gdje je razgovarala sa Vjosom Osmani i između ostalog poručila da Priština treba da formira zajednicu srpskih opština, a Beograd da prihvati de facto priznanje Kosova. Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen poslala je jasnu poruku da od Beograda i Prištine očekuje posvećenost ka normalizaciji odnosa. Inače će to uticati na investicije Evropske unije. Ona je također rekla da je Evropska unija posvećena budućnosti 6 zemalja Zapadnog Balkana kao dela Evropske unije, a za Kosovo je pripremljen plan rasta privrede, ali je jasno naznačila da su koraci ka deeskalaciji neophodni. Sa druge strane, Osmani je zatražila ukidanje, kako je rekla, nametnutih mera Kosovu, a Srbiju pozvala da izruči odgovorne za dešavanja u Banjskoj. Koraci koje pravimo biće napred mogući samo ukoliko Kosovo i Srbija normalizuju svoje odnose. Postoje određena polja gdje treba da se angažuju obe strane. Da sarađuju, mi pozivamo Kosovo da olakša postupak za prihvatanje zajednice srpskih opština, a Srbija mora da prihvati jedno de facto priznanje. Dijalog Evropske unije je fokusiran na razgovore, to je način da napredujemo. Tokom proteklih mjeseci naše institucije su pokazale ne samo konkretnu posvećenost deeskalaciji, već i punu posvećenost kontinuiranoj saradnji sa našim partnerima i saveznicima. Istovremeno, naše institucije su preduzele sve neophodne korake da garantuju nove i slobodne izbore, ali nažalost adresa prepreka je i dalje Beograd. Inače, von der Leyen se ovdje sastala i sa kosovskim premijerom Albinom Kurtijem, međutim, nakon tog sastanka nije bilo izjava za medije. Von der Leyen će iz Prištine otići u Podgoricu, zatim u Beograd, a posjet u Zapadnom Balkanu završit će 1. novembra u Sarajevu. Lider Nove srpske demokratije Andrija Mandić izabran je za predsjednika Skupštine Crne Gore. Na kraju skupštinske rasprave Mandić je poručio da je njegova misija da pomiri Crnu Goru, prenose podgorički mediji. On je kazao kako budućnost Crne Gore treba da bude imperativ svima. Rakete i tenkovi u Gazi slika još jednog dana rata za koji nema naznaka da će stati. Izrael najavljuje još jaču ofanzivu, svet apeluje na humanitarnu pauzu. Gaza je podeljena na 2 dela, sirene odjekuju u Jerusalimu, Hamas ne pušta taoce, a u svetu su sve češći napadi na Jevreje.
Šef misije Međunarodnog monetarnog fonda Donald McDettingan istakao je u razgovoru sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem da je Srbija postigla odlične rezultate, strogo poštujući preporuke MMF-a i sprovodeći ciljeve definisane aranžmanom sa tom institucijom. U Palati Srbija svečano su dodeljeni ugovori za 71 kupljen stan u Beogradu izbjegličkim porodicama iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Stanovi su dodeljeni u okviru podprojekta 9 regionalnog programa stambenog zbrinjavanja. Ukupna vrednost te investicije je 28 miliona evra. Ministar odbrane Miloš Vučević na svečanosti je rekao da je velika stvar da čovjek ima svoj krov nad glavom i da se posle 3 decenije ispravlja nepravda. Najveći donator u okviru programa je Evropska unija sa 134 miliona evra. Kao i mnogi drugi koji su došli iz Hrvatske, iz Bosne, sećamo se našeg teškog puta, napuštanja naših domova i teškog života kojeg smo imali. Teške su godine iza nas i nerado ih se sećamo. Ali neki od nas imaju jedno dijete, neko dvoje, troje, četvero, a neko i šestoro dječice. Ovo su stanovi za njihovu srećniju i sigurniju budućnost. Resorni ministar Goran Vesić obišao je radove na Bavaništinskom putu u Pančevu. U pitanju je jedna od najprometnijih saobraćajnica u tom delu Banata, a radovi se uskoro završavaju. Ministar je za sljedeću godinu najavio značajne radove za Pančevce i ostale u Južnom Banatu. Put Pančevo-Bavanište predstavlja jedinu vezu Podonavskog i Južno-Banatskog okruga, odnosno Pančeva i Kovina, sa Smederevom i Požarevcem. Radovi se obavljaju na deonici puta u dužini 6,1 km. Ostalo dura da je 1,6 km još gornjeg sloja asfalta i da završe obeležavanje. Imaćemo potpuno rešenu vezu do samog Dunava. Radićemo i rekonstrukciju mosta u nekoj budućnosti koji treba da se rekonstruiše. Nije u tako lošem stanju, ali to zahteva. I naravno, s druge strane, prema Smederevu ćemo sledećeg godine također raditi rekonstrukciju puta. Značajan projekat za Pančevce je sektor C, odnosno veze između Bubanj potoka i Pančeva, čime će biti završena obilaznica oko Beograda, a koja će omogućiti priključenje na autoput Niš-Beograd. U toku je projektovanje koje će biti gotovo do juna, rekao je ministar Vesić. I dogovor je da se taj sektor C radi fazno. Prvo počinjemo sa prva dva tunela, tunelom Bubanj potok sve do petlje Bole, što imamo dva tunela, to je eksproprijacija malte ne već završena, tako da možemo tih prvih 5,5 km da radimo odmah, jer počinjemo da radimo most na samom Dunavu, koji je posebno značajan, jer to je železničko-drumski most i sama dužina je skoro 2 km same konstrukcije, tako da su to dva najznačajnija objekta koje ćemo raditi na sektoru C. Za sljedeću godinu najavljena je i rekonstrukcija puta Pančeva-Beograd, gde će se od Pančeva raditi oko 5 km koji su u najlošijem stanju. U toku su i pripreme kako bi se brzo krenulo sa ugovaranjem Beogradske gradske železnice, koja će biti kompatibilna sa metrom i trebalo bi da poveže sve beogradske prigradske opštine, a predviđeno je da bude uključeno i Pančevo. Kada su u pitanju ulice, grad je pre 3 godine ugovorio projekat javno-privatnog partnerstva vezanog za njihovu rekonstrukciju i rehabilitaciju. Do sada, evo za 3 godine i 3-4 meseca koliko je on već na snazi, rehabilitovali i rekonstruisali negde oko 90 km puteva i ulica u našem gradu ili u nekom broju, to je preko 120 ulica. Planuje da nastavimo sa rekonstrukcijom novih 9 ulica u našem gradu. Naredne godine radit će se modernizacija pruge za brzinu od 120 km na sat, koja iz Pančeva kroz Banat ide prema Zrenjaninu i Kikindi sve do Subotice, dodao je ministar Vesić. Kraj je oktobra, temperatura preko 20 stepeni. Stiče se utisak da nam dolazi leto, a ne zima, pa retko ko razmišlja o zimnici. To dovodi i do drugog problema. Kupus je pristigao za seču nešto ranije nego prethodnih godina, a kupaca još nema. Tradicionalno, na Futoškom putu prikolice su pune što sortnog futoškog kupusa, što hibrida, ali kupaca gotovo da nema. Kako ide prodaja? A, slabo. Nije baš po volji našao. Za to kriva ova visoka temperatura u oktobru? Verovatno da da. Hoće biti kupusa i u novembru? Moguće, a nije sigurno. Mi smo ovde već par godina, ali slabo, dosta slabije. Cena koja je ove godine?
Pa krenuli smo s nekih 80, sad već je palo na 70 glavica, a riba nije 1000. Teško proizvesti futoški kupus? Jako se. I zahtjeva i polivanje, i prskanje, i protiv medljike, i protiv svega. Jako ga teško. I onda je nama kupcima skupo. Jeste, skupo vam je. Vrhunski kvalitet, ali i zahtevna proizvodnja, naročito u ovakvim godinama sa izuzetno visokom temperaturom i vrlo malo padavina. To apsolutno ne odgovara kupusu, jer on ubrzano radi, raste, puca, propada, prepoloviće nam prinose ovo vreme. Osim vremenskih uslova, i glodari prave veliku štetu. Evo recimo jedna tipična glavica, koju ja kad gledam od gore, rekao bi baš dobra glavica, a kad okrenem dole, kad sam je odsekao, imao sam šta da vidim. Koliko je tropsko leto prepolovilo rod, veliki broj sunčanih sati doprinao je povećanju sadržaja šećera u zelenim glavicama. Visok sadržaj šećera je od izuzetnog značaja za skladištenje i čuvanje kupusa u duže vremenskom periodu, sve do pristizanja rano kupusa naredne godine iz različitih oblika i tipova zaštićenog prostora. Što je veći sadržaj, moguće ga je čuvati čak 7, 8 do 10 meseci. Visok sadržaj šećera ima još veći značaj za preradu. U našoj zemlji profesionalni poljoprivredni proizvođači sa dugom tradicijom u proizvodnji kupusa na otvorenom polju nadaleko su poznati i po kvalitetnom prerađenom povrću. Najviše se traži list za sarmu. Mlade domaćice neće da listaju glavicu. Mada je list za sarmu duplo skuplji od glavice, ali radije kupi list. Da li je cena više u odnosu na prošlu godinu? Ne, cena je ista. U ovom pogonu godišnje se preradi oko 200 vagona sveže kupusa, a ukiseljeni proizvod osvojio je domaće i svetsko tržište, pa se kiseli kupus iz Futoga može naći i u dalekoj Americi. Do kraja Vojvođanskog dnevnika saznaćete. Koja je Novosađanka, Olja Šavljanski, najbolji evropski istraživač? Novosađanka Olja Šavljanski, dobitnica je ovogodišnje prestižne nagrade za najboljeg istraživača iz Srbije. Nagrada Danobius dodeljuje se sa namerom da ukaže čast pojedincima koji su ostvarili izuzetne rezultate u naučnim aktivnostima od značaja za Dunavski region. Tim povodom za doktorku Šavljanski priređen je prijem u pokrajinskoj vladi. Rad Olje Šavljanski nagrađen je nekoliko puta značajnim priznanjima u domenu nauke. Ipak najnovija nagrada otvara vrata dodatnim mogućnostima, što je želja svakog koji je svom poslu u potpunosti predan. Smatram da ta dobijena nagrada koja okuplja izvrsnost mladih ljudi predstavlja jedan podstrek da nastavimo istraživanje u tom smeru i da jednostavno budemo primer i mlađim kolegama i onima koji bi možda se sutra bavili naukom i unapredili Dunavski region kroz ovako neka istraživanja. Na prijemu, koji je za Olju Šavljanski organizovan u pokrajinskoj vladi, istaknut je značaj podrške mladim naučnicima od strane države, odnosno pokrajine. Deluje da je bez toga njihov put znatno duži. Važno je da izgovorimo danas njeno ime, ali isto tako i da kažemo da smo u programu razvoja do 2030. zacrtali ne samo dostupnost visokog obrazovanja, ne samo digitalizaciju, nego i naučnu izvrsnost. Ovo je jedan naš prilog diseminaciji, dakle širenju znanja, širenju vrednosti. Doktorska disertacija Olje Šavljanski odbranjena je na temu bakterijski izolati iz reke Dunav koji imaju značajan bioklasifikujući potencijal, a kada govori o budućnosti, naučnica kaže da se nada realizaciji svojih ideja, odnosno primjeni inženjerskih pristupa u službi zaštite životne sredine. Potpredsednik Fudbalskog saveza Srbije Branislav Nedimović prisustvovao je treninzima mlađih selekcija fudbalskih klubova na području Kikinde. On se upoznao sa uslovima u kojima treniraju fudbaleri kikinskog Žaka Slobode iz Novih Kozaraca i Crvene zvezde u Ruskom selu. Fudbalski klub Žak iz Kikinde, član Vojvođanske lige Istok, u svom pogonu ima stotinak fudbalera, od kojih je preko 80 u mlađim selekcijama sa odličnom školom fudbala na koju je stavljen poseban akcenat. Ove godine smo imali oluju, skinuo nam je crep, to smo uspeli samim svojim sredstvima da popravimo. E sad, ali to nije dovoljno, treba nam malo veća podrška od nekog, malo podržava nas grad, ali treba nam još, nemamo znači nikog drugog sem grada i to je to.
Kvalitetan rad sa mladima sprovodi se u Slobodi u Novim Kozarcima, koja raspolaže sa dve selekcije mlađih pionira, među kojima ima dosta devojčica. Urađene su slačionice nove, urađeni zalivni sistem, elektronski semafor, reflektor i sve smo uradili. Što se toga tiče, sad najveći je problem održavanja, pošto je jako velika zgrada. Stadion u Ruskom selu, na kom igra domaća Crvena zvezda, ima potpuno nove rekonstruisane prostorije, kao i vrlo kvalitetan teren. Imamo mlađi pioniri i stariji, pa tu negde oko 17-18 igrača. To je jako velik problem na selu, tako i kod nas. Tako da radimo na tome da to usavršimo, da što više dece dolazi da se bavi sportom. Pomenute klubove posetio je potpredsjednik Fudbalskog saveza Srbije Branislav Nedimović, koji je prisustvovao trenizima mlađih selekcija. On sa tom prilikom, zajedno sa predstavnicima grada Kikinde, upoznao u kakvim uslovima treniraju fudbaleri. Grad Kikinda, koji jeste grad sporta i ulaže u sportsku infrastrukturu, posebno ulaže u fudbalske stadione, pogotovo na selima, jer to jesu u stvari stvarno mesta okupljanja. Pored upoznavanja sa sportskom infrastrukturom na stadionima, potpredsjednik Fudbalskog saveza Srbije Branislav Nedimović doneo je i sportsku opremu na poklon, kako dresove, tako i lopte, u bojama tih klubova. Košarkaši Partizana savladali su Crvenu zvezdu u petom kolu ABA lige sa 98-87. Posljednjeg oktobarskog dana toplo. Utorak na oblačenje sa zapada usloviće kišu povremeno. Sredinom dana bit će i sunčanih intervala. Duvaće umerena do pojačana košava. Jutarnja temperatura od 4 do 16, a dnevna do 26 stepeni. Uveče padavine. U pokrajini sutra toplije od proseka u sunčane i oblačne periode. Posle podne i uveče pljuskovi i kiša pretežno na severu Vojvodine. Najniža temperatura 10, a najviša 25 stepeni koliko se očekuje na jugu Banata. 1. novembar obeležit će svežije i sunčano vreme. U četvrtak suvo i toplije uz jačanje košave. U petak vetrovito i kišovito. Prema današnjoj prognozi, za vikend nestabilno uz sunce, oblake i kišu povremeno. Toliko u Vojvođanskom dnevniku. Hvala vam na pažnju.